الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi, braće, govorimo, znači, ponovno o znanju. Pa ćemo krenuti sa rivajetom koji bi uzmano udarili u svome sunenu. Preko Abzalija, ono djumio sam od Zuhrije. Da je Zuhri rekao, كان من مضى من علمائنا يقولون الاعتصام بسنة نجاة. والعلم يقبض قبضا سريعا. فنعش العلم ثبات الدين والدنيا وذهاب العلم ذهاب ذلك كله. بلجي دارمي او رواية سوم السنن سفردوستلم لانسم برنسلاتا الزهرية. Znali kod vas koji je Zuhri? Nagrade su ovdje vrijedne. Ko je Zuhri? Jel ashab? Tabi'in? Tabi'in. Znali koje ime? Braćo, Zuhri je jedan od najpoznanijih prenosilaca. Lanac prenosilac ili lanci koji dolaze preko Zuhrija, Zuhri od Salima, a on od svoga oca, su najjačiji, najvjerodostojniji, najčistiji lanci. A šta znači ovo? Zuhri od Salima, od svoga oca. Zuhri an Salim, an Ebihi. Opet nagrada. Zuhri an Salimi, an Ebihi, an Nebihi, sallallahu alaihi wasallam. Zuhri od Salima, a Salim od svoga oca, a on od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Mene zanima ovaj otac ovdje, koji je? Salim je sin, a on svoga oca bilježi ovo. Ko je njegov otac? Ko je ovo Salim ovdje? Evo, hurme ovdje za nagradu. Ebu Huzeyn? Nije. Salim. Ta element. Ovo je najjači lanac. Buhari prenosi puno haditha u svome sahihu, u svojim lanca prenosi lanca. Salim ibn Abdullah. A koji je Abdullah ovaj? Abdullah ibn Umar. Jeste vidi sad? I ovo je jedan najjačih lanaca koji dolazi. Također dolazi od Zuhrija također. Zuhri an Ali ibn Hasan. An ebihi, an Ali ibn Abi Talib. Također lazi. I ovo je isto također jak lanac. Također jedan od lakih, jakih lanaca jeste lanac Enes, an Nafi', an ibn Umar. Isto jak lanac. To su oni zlatni lanci. Još jedan zlatni ili jaki lanac jeste Al-A'meš, an Ibrahim, an Alqame, an ibn Mas'ud, an ibn Abi Salim. To je takozvani isto takođe jak lanac. Jak lanac Muhammed bin Sirin, an Ubejde, an Ali, an ibn Abi Salim. To su takozvani jaki lanci. Kad odeš do otle, sve ostalo gore, malo samo istražuju, dole sve ostalo, uzimaš i
prihvataš. Ovaj rivajet nam dolazi preko Zuhrija. Zuhri je umro, jedni kažu 121. 2. 3. 4. 5. maksimalno godine po hidžri. Rođen je oko 51. pa jedni kažu 54. jedni kažu 56. godine po hidžri. Što znači zapamtio je veliki broj ashaba. E sad pitanje treće za vas, opet hurme. Ako prenosi Zuhri od Omera radijallahu anhu, dođe nam rivajet potpuno vjerodostojan, kaže Zuhri, kale Omer. Hoće se ovo uzeti vjerodostojnim? Hoće se prihvatiti ovaj hadith? Hoće ako je dočekao velik broj ashaba. Hoće, ele? Pa kaže umro. Samo zavisno. Pa to treba i da odgovorite. Je li umro Omer prije 50. godine po hidžri ili je poslije? Šta velite vi? Prije. I poslije. Poslije. Da ću vam... Poslije zato što je ovaj rođen i uzeo od njega. Znači poslije 50. godine po hidžri. Poslije, ja. Aha. A nije on rekao sam ja Omer. Nije rekao čuo sam Omera da kaže. On kaže, kale Omer. Rekao je, kaže Omer. Pa će bio. Nije bio živ. Znači Omer je umro prije, braćo moja draga. Koliko je Omer vladao kao halifa? 13 godina. 12. Dobro, Ebu Bekr 2 godine i 3 mjeseca. Hajde, bude to 15 svega godine, 15 i pol. Poslanik sa svojom umro 10, to je 26 godina. 26, hajde bude, 25 godina. Ha? 36. A ovaj rođen 51. po najjačim, po najjednom od najprvih govora. Znači, nema ni mogu nikako da vidi Omera. Kad je Omer umro prije njegovog rođena na 20 gotov godina. Zato se kaže što god prenosimo od Omera, to je sve šta? Mursel. Ha, rivajet Mursel. Šta je Mursel? Opet ovo nas dola. Nije. Mursel. Nije, slušao. Nedostaje znači jedan od ashaba, otprilike to dolazi. Tabi'in prenosi direktno od poslanika sallallahu alaihi wa sallam, izostaju ashaba. E sada me rasinu Zuhri. Sad pitanje. Mursel rivajeti koji Zuhri prenosi, prihvataju se ili se ne prihvataju? Imate sada Mursel rivajeta od Ibrahim Nehaj, ili Murseli od Sejd ibn Džubeira, i Musejiba i tako dalje. To su rivajeti. Mursel njihovi imate, imate Mursele, recimo Zuhrija. Ha, šta velite sad? Svi su tabi'ini. Ako Sejd ibn Džubeir kaže, rekao je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ili izostaje neko od ashaba, ni on slušao od nekoga, nije slušao do nekoga ashaba, a kaže od toga ashaba pa poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I recimo isto tu kaže Zuhri. Ako kaže Zuhri, kad to je rijeh, to je kaže poput vjetra. Njegovi su marasili ili murseli vajat od Zuhrija najslabiji. Ne prihvata se ništa što mu Zuhri prenese da je od nekoga ashaba, a nije slušao od njega, rođen je znači nakon njegove smrti, ne prihvata se. Ako Zuhri direktno prenese od poslanika sa sallallahu alejhi ve sellem takođe, ne prihvata se. I to da imate onaj u opciju. Kaže on u ovome rivajetu ovdje. Ovaj rivajet je potpuno vjerodostojan. Kaže on, kane men meda jakulun, min ulemaina jakulun. Kaže, učenjaci koji su bili prije nas su nam govorili. Ili govorili su. Hvatanje i držanje i postupanje po sunetu neđetu njeste, kaže, spas. Ovdje nas sad zanima, kaže on, kane min mada min ulemaina jakulun. Kaže, učenjaci koji smo mi zapamtili, koji su bili prije nas i koji su umrli, nestali, su govorili. Ko su ti učenjaci? Ashabi. Kaže, ashabi su govorili. Šta su govorili? El i'tisamu bi sunneti neđatun, kaže držanje suneta, postupanje po sunetu, jeste, kaže, spas. Samo tako će se rob spasiti na dunjaluku i na ahiretu. Zatim kaže, ono što smo rekli, kad smo naveli, el ilmu yuqbadu qabdan sari'a, kaže, znanje će nestati veoma brzo. Uzijet će se veoma brzo, nestaće. Mi smo govorili, ako se sjeća to nestanje znanja, a morat ćemo, pošto govorimo o znanju, malo to kratkim crtam ponovit, našem zadnjem versu, kad bi ne govorio ovom. Nestat će ga, kaže vama, brzo. Fana'šu el ilmi sebatu dini ve dunja, pa kaže, zato je širinje znanja
stabilnost i postajanost i opstanak i vjere i dunjaluka. وَذَهَابُ الْعِلْمِ ذَهَابُ ذَلِكَ كُلِّهِ. A kaže, kada bude nestajalo znanja, odlazilo znanje, nestaće velike kulihi svega toga, odnosno i vjere i dunjaluka. Kada ne bude bilo znanja i kada znanje bude nestajalo, nestajaće i vjere i dunjaluka. Sjećate kad smo govorili o nestajanju znanja? Kada, kad budu nestajali islamski učenjaci, pa kad bude ovo, kad bude ono, kad bude ono, zato kažu islamski učenjaci, kako smo naveli, kad nestaje znanja, pojavit će se ko? Neznalice. A kaže Abdul Berr, kad se pojave neznalice, kad budu ljudi u to vremenu, kaže, bit će ljudi poput, kad ne bude znanja, bit će ljudi poput stoke. Ibn Qayyim al-Jawzi u svome dijelu navodi između ostaloga jednom svojih dijela da je to govor, kaže, čak i imama Ahmeda. Ali nisam u našu lanca. A on sam u I'lam al-Muqa'in kaže da će biti gori od stoke. Kad ne bude bilo znanje. Kad insan počne gubiti znanje. Odnosno kada nestaje znanje. A sjećate da smo govorili, kada ljudi nestaje, kada ne bude bilo znanja, shodno govorimo u kamerom Jezija, šta? Doće do rušenja dunjaluka. Ruši se svijet. A znanje ga šta? Podiže i gradi. Dobro. Dakle, ashabi su govorili, al-i'tisamu bi sunneti neđatun. Držanje za sunnet jeste spas. Odlično. Kako da se spasiš ako ne znaš? Ako ne znaš sunnet, kako da se spasiš? Moraš, znači šta, moraš tražiti znanje. Mislite, vidite, ja vam sad došao sa lancem prenosilaca od ovoga rivajeta, on je hadith. Niti je govor ashaba, ovo je govor tada'ina. I dođe vam sa lancem prenosilaca, dođe vam sa dijelom koga obilježi imam darim u podlom svome tomu. I dođe vam sa ocenom na sam lanac prenosilaca kojim možeš odmah u kratkim momentima da naučiš. A možda meni da bi ga ja naučio ili zapamtio i prenio i pogledao same prenosilce, trebalo puno vremena, a ti ga dobiješ u kratkim crtama za par sekundi ili minuta. Pogledajte koliko gube oni koji su ovo propustili. Ili koliko će izgubiti onaj koji ovo saznao ili čuo, a nije htio da ga usvoji ili primi. Kako insan da uspije da budeš spašen ako se ne budeš pridržavao sunneta? A kako da spoznaš sunnet ako ga ne učiš? Kako? Pogledajte koliko ljudi, a neki ljudi ovdje nisam vidio već 3 mjeseca. 3 mjeseca. A znam da su neznalice i u Allahove knjizi u čitanju, a kamoli u poznavanju tefsira, kamoli u pamćenju, kamoli u poznavanju haditha ili rivajeta od ashabi ili od tabeina. Što se znači, najpreće bi bilo mu da dođe da nauči. Ali jok. Jok. Imate s druge strane, braćo, dolazila su nam braća iz daleka, pa su otišli na studije. Jel' tako? Dvojica braće. Iz daleka dođe pa je otišao na studije da uči. Par dana prije što na studije bili su ovdje. Dolazi mi brat koji je na postdiplomskim studijama u Mekki, ako se ne varam. Kad su dolazili oni. Dolazi on ovaj, imate nekih naših studenata koji nismo vidjeli od kako su došli. Ali blizu toga nisu. Vjerujte mi, braćo moja draga, el-i'tisamu bi sunneti neđatu. Držanje za sunnet jeste spas. Ha? Ali ako ga ne budeš naučio, gotov si. Imamo Šatibi, mi ćemo to kasnije govoriti, možda u sljedećem predavanju. Djelo je ovdje ispred nas. Napisao svoj djel El-Muwafaqat. U prvome tomu on tamo, odmah na početku, kada govori o znanju i traženju znanja i onim koji ga nose, kaže između ostaloga, neće uspjeti osim onaj koji bude naučio znanje, a zatim po njemu šta? Postupao. I navodi primjere shodno kuranskim ajetima, shodno hadithima, govoru ashaba i selefa koji su govorili o tome. Džaba ti učit, džaba ti pamtit, džaba ti hifzat, džaba ti diplomu donijet. Ako ne budeš ono što si naučio, u praksi sproveo.
Pogledajte sada, samo otvorite oči. Oni koji uče, oni koji traže znanje, oni koji su završili, oni koji drse, oni koji druge podučavaju. Pogledajte njihovo stanje. Njihova timanština sve govori. Jesu li od onih koji naučeno praktikuje ili nisu? Odmah. I neće uspjeti osim onaj koji bude naučeno praktikovo. I džehenemska vatra će se potpaliti sa trojicom. Jedan od njih je onaj koji je šta? Tražio znanje. I naučio ga. Ali nije bilo u Allahom dželešanu nemoj kako kaže učenjaci. Odnosno nije ga sprovodio u praksi. Pa pagaj zapamti. Dobro ovo, braćo, ote računa. Pa pagaj može zapamti. Ali ne može sprovesti u praksu ono što zapamti. Gajru mu kelle. On zna Fatihu na pamet. Ali Allah je njega obavezao Allah Đelešanu, iako je naučio Fatihu na pamet, jer mora klanjati. Ne, gajru mu kelle. Ne. Makar nauči, makar nauči. Doći čovjek, jesi naučio dokaz protiv tebe. Moraš sprovesti u praksu. Ili ajeti i hadisi koji nam dolaze govore protiv tebe. I makar ti nama se popio na minber. I makar nam držao, i makar nam bio vođa i tako dalje. Ali mi kažemo, ajeti i hadisi su dokaz protiv tebe da ti ono što si naučio jest, ne radiš po tome. I sa tobom će se džehenemska vatra ili sa mnom da potpali. Nije, braćo moja draga, da neko kaže, neko se vara, vjerujte mi. Ljudi dobiju stipendiju kad odu na studije i imaju stipendiju, plaća im se i karta na daleko odu i dolaze i odlaze i stipendiju dobijaju. I onda kad se vrati, onaj koliko se okoristio, koliko je naučio, koliko je sprovio praksu, to su mrvice. Jako malo. Jako malo. Jedan došao meni nakon 2 ili 3 godine dole studija, 2 ili 3 godine, da se posavjeti, pa kaže ja njemu šta si radio toliko vremena dole. Jesi zapamti Allahovu knjigu? Pitaš pitanja, neka ne zna da odgovori. Pa šta si radio dole? Trošiš imetak nečiji koji je izdvojen za tebe. Trošiš imetak tuđi koji ti je dat da ti naučiš. Da ono što naučiš, da samo preneseš. Jok! Ti si poštar ako samo budeš prenosio. Nego moraš ga sprovesti u praksu. A? Sprovoditi u praksu što si naučio također na sebi, na svojoj porodici i druge isto tako podučavati tome. Jer kako će primiti onaj kada vidi kod tebe da ti ga ne praktikuješ? Veoma teško. Dobro. Kaže Allah Đelešanu, braćo, yu'ti l-hikmete men yasha. Wa men yu'ti l-hikmete faqad utiya khayran katira. Daje mudrost kome hoće. A kome je hikma ta mudrost data, faqad utiya khayran qalila ili katira. Ketira. Kome je mudrost data, datom je svako dobro. Bilježi Ibn Bihatim u svome tefsiru, ovaj rivaj dolazi preko Ibn Abi Talhe, ono direktno od Ibn Abbas. Ovo je poznata sahifa tu, Ibn Abi Talhe, da vas ne mučim sati. Rivajati njegovi su labes. Makbula, kako se kaže. Iako ima prigovor, naravno, mora se tu da ona razgovarat. I o tome se je napisao nam istraživački rad. Gdje od Ibn Abasa, gdje kaže Ibn Abas, kada je protumačio, znači, između ostalog, ovo kaže izučavanje kuranskih znanosti, ovako bi vam ja prevodio. Sve što je vezano za Kur'an. El hikme ovdje, kome dadne Allah Đelešanu tu hikmu, jeste šta? Izučavanje šta? Onoga svega što je vezano za Kur'an. Od znanja. Dobro. Ovo je, braćo, kad insan, kome Allah subhanahu wa ta'ala dadne, nemojte se varati, nemojte se varati, da ne neko sada kaže, pa ja ne znam arapski jezik, pa ja nisam išao, pa ja ovo, pa ja ono, sam sebe opravdanje tražiš. Bitno je da čitaš i učiš, pa makar na bosanskom jeziku. Makar na tome. Da nešto novo saznaje, da si na tome putu, samo to, na tom opstani. O to se traži od tebe. Ne i se. Pazite kako je opasno neznanje. Koga ima. Kaže Allah dželešanu: "Faman ajhalu, faman azlamu mimmen faha, faman azlamu mimmen iftara ala Allahi kadiba." Kaže
ima li veće štetočine zulumčara od onoga ko na Allaha Đelešanuhu laži i izmišlja? Li udille nase bi gajri ilmin. Da mi kaže ljude odveo u zabudu bi gajri ilmin. Bez posjedovanja znanja. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا لِيُضِلَّ النَّاسَ بِغَيْرِ عِلْمٍ. Ima li većeg nasilnika štetočine od onoga koji na Allaha Đelešanu laže? Da ljude u zabudu odvede بِغَيْرِ عِلْمٍ, zbog svoga neznanja. Drugim mjestu kaže Allah Đelešanu وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ. Ima, kaže, ljudi koji raspravljaju o Allahu i njegovim propisama i granicama. Raspravljaju. Beghajri ilm. A nemaju znanja o tome. E, paste sad ovo. Kažu islamski učenjaci, zabluda i odlazak u zabludu biva sa čime? Sa znanjem ili neznanjem? A on kaže, on, beghajri ilm, sa neznanjem. Takav će zasumno odvede ljude. I rivajet koji bježi imam Buhari, pa će otići u zabludu, i druge za svom povesti. Kada bude postavljen na mjesto onaj koji nema znanja, pa će ga ljudi pitati za fete, pa će odgovarati bez znanja, pa će kaže otići on u zabludu i druge sa svom povesti. Neznanje biva uzrokom odlaska u zabludu, jedna stvar. I rasprava po pitanju Allahu i propisa najčešće biva zbog znanja ili zbog neznanja? Zbog neznanja. Naćite dvojicu zaista učenih ljudi, učenjaka, kada raspravljaju određenim meselama, tiču se finesa, dokaz jedan ispotreba, dokaz drugi ispotreba. I ti, ili dokaz iz Kur'ana, ili dokaz iz sunnata i tako dalje. Zbog razumijevanja određenih ajeta ili upotrebljavanja rivajeta koji su nam došli od nekih ashaba po pitanju tumačenja određenog ajeta. Ne gledajući sad u to da li je rivajet vjerodostojan ili nevjerodostojan, on ga je našao negdje u tefsiru, on ga tumači tako i prihvata ga kao tako. Ili sam hadis kao takav dolazi iz njega izvlači određene dokaze. Ne znajući da li je hadis vjerodostojan ili nije, ali ga je zapamtio. I smatra ga, ili smatra ga on dobrim, a ja ga smatram slabim. Pa se, kad se raspravljamo nas dvojica, naćemo šta? To su finese. I čak da se raziđemo na tome, neće nam se srca raziđe. Doći kad dođe čovjek koji ne zna, dvojica koji ne znaju, raziće mi se, znači, raziće se na meseli i raziće se u srcima, nema nikakvi smir. I onda isto također, kada dođe onaj koji zna i raspravlja s onim koji ne zna, opet će se razići. Zašto? Zato što ovaj što zna, hoće da se razići sa njim ili ovaj? Ne, ovaj će drugi htjet. Jer mu negira njegovo znanje i nije zadovoljan sa njegovim govorom, želi da bude njegov govor po onome što on ne zna. Subhanallah, ali... Dobro. Rivajet ovaj bilježi da Ebu Davud osome sunenu. Imam Tirmidi ga bilježi također osome sunenu sa malkice, naravno drugim izrazom. Probat ćemo oba da namesti. Čeh Albani oba da rivajet od sinju vjerodostojni. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam inna al-fadlu rivajet kod Ebu Davuda u njegovome sunenu inna fadla la'alimi ala la'abidi كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. Kaže prednost učenog insana. Ko nešto shvati od ove vjere, ko razumije propise vjere, braćo, svako onaj, uzmi sebi abdest. Kreni od abdesta, imate na bosanskom jeziku abdest. I nauči o abdestu sve. Ovo se kaže, kaže faqihu fil mes'ala. Pravni kaže u mes'ali jednoj. Ovako se govori. Kad nauči čovjek jednu meselu, onaj koji traži znanje, postaješ, što bi rekli mi, onaj koji poznaješ tu meselu. Na? Uzmi to, abdest obradi u potpunosti. I da ti bude jasan, da te neko pita, najmanju Bogu ti bi rekao, znao bi gdje se nalazi i znaš neke hadite podno pitanje. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prednost učenoga insana nad onome koji je abid. Šta je abid? Onaj koji mnogo posti, onaj koji mnogo klanja, onaj koji mnogo uči Kur'an, onaj koji mnogo radi dobrih djela, ali nema znanja, jeste, kaže, kao prednost mjeseca Lejletel Bedr. Šta znači ovo? Jeste. Odnosno, kada je on u njegovoj najvećoj, najjasnoj punoći. Ala sa'ir el kevakib, na odnosu na ostale zvijezde.
Kada je mjesec, braćo, možda mlađa kada dođe. Mladi mjesec kad se pojavljuje. Ili kada bude mijena, takozvana, pa nema mjeseca. Ali uzmem mlađak, on brzo zađe, onda nam ostaje nebo bez mjeseca na nebu. Vedro. I zvijezde se ispolje ili se ne ispolje. Vidiš zvijezde? Ali kad dođe puni mjesec, Lejletul Bedr, 13. 14. 15. noć, ova punoća mjeseca zasjeni svjetlost zvijezda. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme je onoga koji sazna nešto i ima znanje i uzdigne se na taj stepen, opisao poput ovoga mjeseca na odnosu na ostale zvijezde. Ne paste sada je rekao na ljude koji ne znaju, koji nisu vjernici, koji su grešnici, nego na ljude koji su oni koji stalno poste, koji stalno ibadet čine, noći provode u ibadetu, dani provode u postu, to su onaj, nazvam se takvim imenom, abid. I radi dobra djela, i Kur'an im je stalno u rukama. Ipak, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme je opisao da oni nisu daleko, da nisu ni blizu onoga koji ima znanje, a možda ne radi ovo što oni rade. Možda ne radi ovo što oni rade. I drugi rivajet bliži imamo Tirmidhi kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, fadlul alimi ala al-abidi ke fadli ala adnakum. Prednost učenog insana nad onim koji to nije, odnosno koji je abid, koji puno klanja, puno posti, puno uči Kur'an, jeste kao moja prednost na najmanje vrijednim ashabom od vas. Najmanje vrijedan ashab, braćo moja draga, među ashabima je bilo i oni koji su zinaluk činili. Rivajet nam bilježi, imam muslim sume sahih, ili tako ili nije tako? Ali ashab ili nije ashab? Ashab. Bilo je među njima onih koji su grijehe činili. Ali ashab ili nije ashab? Ashab. Ali paste, subhanallah il azim, ovo ćemo govoriti možda ako se budemo dok učili našem sljedećem dersu, inša Allah ostavit ćemo da li pojedinci se u umetu mogu uzdignuti na stepen nekog od ashaba. Generacija ne može. Da li pojedinci od umeta nakon ashaba mogu dostići stepen ashaba? Mogu li dostići stepen? O tome će govoriti inša Allahu ta'ala našem sljedećem druženju. Koliko ne budem zaboravio. Dakle, ovdje Allah poslanik sa srema pisao onoga koji zna poput prednosti Allahu poslanika sallallahu sallam nad najmanje vrijednim ashabom. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u zadnjem dijelu dole ajeta dole na kraju stranici, na kraju stranice na lijevoj strani u najdužem ajetu. Koji je najduži ajet? Koji to, kako zove taj ajet? Da li neko zna? Aha, ajetu Dejna. Ajetu dugu. Vattaku Allah ve ju'allik. Maši, barakallahu. Vattaku Allah ve ju'allimukum Allah. Bojite se, kaže Allaha, i Allah će vas šta? Podučite. Takva, braćo, smo rekli da je izvršavanje onoga što Allah naređuje i ostavljanje onoga što Allah zabranjuje. I izvršavanje onoga što poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje i onoga što Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranjuje. Allah azza ve jalla ovdje kaže nama, bojite se Allaha, odnosno, radite što vam Allah naređuje i klonite se što Allah zabranjuje. Radite što Allah poslanik sa sveme naređuje i klonite se što Allah poslanik sa sveme zabranjuje. Ako budeš takav, ve yu'allimukum Allah, garancija od Allaha, Allah će vas, kaže šta, podučiti. Neće biti poput stoke, kako su rekli islamski učenjaci, ko ne bude imao znanja poput stoke. Allah će te podučiti. Čemu će te podučiti? Podučit ćete čemu? Znanju. Nema nikakve. I što god insan se više boji Allaha subhanahu wa ta'ala, u ome što smo protumačili, Allah dželešanu sve više mu otvara. Sve više mu otvara. Koliko je bilo prije 3 godine kod vas mesela koje niste znali, danas i znate. Ili pitanja koje niste poznavali, niste i znali, ili praktikovali ste nešto što je bio balat ili totalni. Pa vam je došlo, pa se otvorilo
I spoznali ste. Nemoj misli da si to spoznao što si htio spoznat. I što si ti sposoban da spoznaš. Nego zbog toga što Allah subhanahu wa ta'ala zna tvoje srce kakvom je stanju, pa ti ga je dao da naučiš. A da ostaneš, da radiš grijehe, moraš samo zapamtit. Zapamtit moraš, ali praktikovat ne mereš, sigurno. Zašto ne možeš praktikovat? Nemojte se, braćo, varati da onaj koji dođe sa diplomom, ponovo vam kažem, ili koji dersi dobije poziciju, funkciju, a koji suprotno postupa na ređenju Allaha ili njegovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, da je on učen. U vremenu ashaba ne bi mu dali da briše od džamije. Da briše pod džamije ne bi mu dali. Kad ga vidi samo rekao bi, imamo s tobom mi da je popričam, porazgovaram, dođi vamo. Nemojte im pogrešno shvatiti, vallahi, braćo moja draga, za određene učenjake se govori da nisu bili, nemojte im pogrešno shvatiti. Da nisu imali bradi od selefa. Pa bi njegovo pleme govorilo, dali bi para i para da se može nekako, mu kaže brada, na. Stavi da, da nikni. Samo po pitanju brade. Nisu imali određenčni ljudi, nisu imali, ne imali, ili rijetko bude. Kaže, davali bi, sabrali pare i pare da, da se može nekako to njemu da stavi. Sad zamislite neko ko studira ili dođe, to ga ne posjeduje. Ovo je banalno. On ne bi onda spomenem da se oko ovoga bakćemo. Koliko fulan ima mimo toga. Mimo toga. Ha? A kaže Allah Đelešanuhu, ja imam jedno djelo, subhanallah, radim kod kuće, zove se, kad bi preveli, zabranjenost brijanja brade. Evo ako zove se. Tahrimu halqa liha. Lihja. Napisao ga Muhammed Ismail Muqaddim, egipćanski učenjak. Napisao to djelo, potom pita. Zabranjenost, i naveo tamo dokaze, i kad bi čitao, i kad... Razumijete? Gledaju se uzroci, onaj, i tako dalje. Ali kada to dođe onaj koji studira ili koji uči i to čini ili slično tome, šta očekuješ da dostavi? Šta očekuješ? E, a ti samo bi sunjati, neđa. Aha, držanje sunjata, neđa. I on to tebi govori. A suprotno postupa. Dakle, znanje dolazi samo s praksom, dakle, što god se insan više Allaha subhanahu wa ta'ala boji, Allah subhanahu wa ta'ala mu više otvara. Nemojte misliti, i oni koji pamte Kur'an od vas, i koji su pošli, koji su posustali i tako dalje, svako od njih zna. Što god je više bio od onih koji posti danju, obara svoj pogled, manje griješi prema Allahu, više na fila ima, oživljava noć i tako dalje, vidio mi da je nekako mu je lakše i slađe pamtiti Kur'an. Ili učiti Kur'an. A čim se povećalo kod tebe griješenje prema tvome gospodaru, prema gledanju žena, prema slušanju svašta, prema imetku koji je haram, prema ostavljanju noćnog namaza, prema... Kur'an je postao šta? Težak. Ti bi volio da ga učiš, a ne mreš nekako da ga uzmeš u ruke. Ne dati se. Jel bilo se? Jel sam dogodilo kada to? Nemojte kriti, nemate šta kriti od Allaha. Ja znam da i meni se događalo. Što god više grija radiš, sve ti je Kur'an teži. I da hoćeš pamtit, ne idu u glavu. Suneta nikako ne mreš hadijsko djelo da uzmeš u knjigu da čitaš. Ma kaki, to je teret. Da ti dođu sa najvećom dizalicom, da ti podignu i stave u ruku, ne mre. A kamo da ga pamtiš? A kako tek da sprovedeš ono što je u kuranskim i hadijskim porukama, braćo moja draga? Kako tek da sprovedeš? Kako tek da sprovedeš? Vratit ćemo se na rivajet jedan kad budemo spominjali tamo kasnije malo, im bilježi imamo darim u svome sunenu. Kaže, doće vrijeme, ovaj rivajet je također u sunenima, doći će vrijeme, Ibn Mađe ga bilježi u svome, doće vrijeme kad će svak učit Kur'an. Kasnije ću srati na njega. Samo na brzno bacam pogled, pa će doći jedan, pa će ga proučit, pa će onda govoriti, sad hoću sljedbenike. Pa nikoga neće slijediti. I tako je, pa će napraviti džamiju i pozivati mi nikoga. E sad ću kada doći sa nečim što nema ni u Kur'anu, ni u sunnetu. Ovaj ćemo li vajet obraditi u našim kasnim dužim detaljima. Sad ću kaže da dođem sa nečim, izmislit će.
što nema ni u Kur'anu, ni u sunnetu. Neće, znači ljudi ga neće da prihvatite, ne slijedite. A, nećete prihvatiti. Sad ću ja da dođem sa nečim novim, da izmislim nešto, da budem slijeđen. Jok. Neće niko da ti slijedi, ne mora. Ostani na onome što ti tvoj gospodar naređuje, pa makar si se različio od tebe. Valeu kunte vahdek. Pa makar, kaže šta, ovo je grivajat od Ibn Mas'uda, jer je ostali lanci pravoslaca, ali je rekao između ostaloga, pa makar kad je sam ostao. Drži se, nemoj sa njima napusti sve, makar kad je sam ostao, nemoj popuštati. I nemoj napuštati što ti tvoj gospodar naređuje. Ne možeš provesti u ovoj zemlji. Prodaj svoj imetak i čini hidžru. Vi znate, braćo, u ovoj zemlji kada su Austro-Ugarska monarhija, kada je potpisan sporazum da Bosna pripada Austro-Ugarskoj monarhiji, u ono vrijeme se učenjaci raspravo vodili u Bosni koji su bili šta da radi narod muslimanski u ovoj zemlji. Da li da ostane ili da se seli? Znate za to? Mnogi učenjaci u to vrijeme dali fetvu za šta? Za hidžru. Tursku. Milioni muslimana danas imate, nekoliko miliona, koliko ja znam, Bošnjaka, takozvanih, ako se tako može reći, iz Bosne porijeklom. Jedan put sam bio na aerodromu u Turskoj, u Meskridu, dole uzimao sam abdest. Jesi bio sa mnom ti? I dvojica ljudi izvan abdesti čuli su kako mi razgovaramo i oni op, sa nama. Upotrebljavaju riječi stare, ne bosanske. Stare riječi. I kažu, naši djedovi su, kaže, došli iz Bosne. Da mi neko pričao, možda ja ne bih mogao toliko da vjerujem. Jeste, prebjegli, zašto? Zato što su učinjati tada izdavali fetve, nema šta ostati pod, što kažu, čizmom ala Franco. Drugi su rekli, ostaćemo. Probat ćemo se oduprijeti, probali se oduprijeti, nisu uspjeli, vladavina uspostavljena i tako dalje. Jer su smatrali da će islam biti skroz uništen, narod pokoren i da šarijatski sudovi ugašen, da će biti tako da. Međutim, Austro-Ugarska nije ugasa šarijatski sudova. Šerijatski sudovi su ugašeni, 53. zadnje su ih ugašeni u vremenu komunizma. A nego ja glas to bilo. A nego ja glas to bilo u nas. A nažalost. A nego ja glas to bilo u nas. Dobro. Braćo, imam Buhari. Je navio jedno poglavlje u svome sahihu. Naslovio ga, kaže, men ista'ane bid du'afai was salihin fil harb. Kaže, ko se, kaže, pomagao ili pomaganje sa slabim i dobrim ljudima u ratu. Subhanallah ilazim. Sa slabim i dobrim ljudima, salihun. Odnosno, kako kaže islamski učenjaci, ovdje se najviše aludira na koga? Na učene ljude. Slabi du'afa jesu iznemeglo, slabašno, bolesno, malehno, staro, žena i tako dalje. To su slabašni. Salihun, svi oni koji su poznati po osobinama koje se nađu u Kur'anu i Sunnetu. I pogotovo oni koji imaju znanje. I zatim tamo navodi on o tome, između ostalo navodi par rivajeta. Kako islamski učenjaci komentariš ovo, kaže, ratovi se ne dobijaju na bojnome polju. Ratovi se ne dobijaju, kaže, na bojnome polju. Ovo kod nas u islamu važi ili ne važi? Ovo samo kod nas muslimana važi. Doći svi ostali kažu, rat se dobija na bojnom polju. Zašto? Odmah nakon toga, ukoliko se ne varam, imam Buhari, navodi rivajet od Musab ibn Sa'da. Musab ibn Sa'd jeste sin od Sa'd ibn Abi Waqas, ashab. I kaže Musab, ra'a Sa'dun ana lahu fadlun. Ana lahu fadlun. Ra'a Sa'dun ana lahu fadlun. Amen dunihi. Kaže, Sa'd je smatrao, kaže, sebe. Ovo govori sin za svoga oca. Sin govori za svog oca. Koliko su bili pravedni.
je, kaže, sebe smatrao da nešto više vrijedi od ostalih muslimana. On je bio učesnik Bedra, učesnik Uhoda, ratovao sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. Smatrao je sebe malo više šta? Vrijedni. Šta misli sada, recimo, da neki sin kaže za svog oca ovako? Ono su bili ashabi i odgojili djecu. Kaže, moj otac ili sad je, kada je smatrao sebe vrijednijim od ostalih. Pa kaže, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme to vidio i čuo. Pa je rekao, vi zaista, kaže, bivate pomognuti i opskrbljeni. Turzakun bi du'afaikum. Vi zaista, kaže, pobjeđujete na bojnom polju i bivate, dobivate opskrbu, kaže, zbog vaših slabašnjih koji su za vas. Du'afa, djeca, starci, žene, bolesno, nemoćno. U rivajetu koji je kod Nesaja u njegovom Sunenul Kubra i kod Bejheqi u Sunenul Kubra, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zbog njihovog namaza, zbog njihovih dova koje čine i zbog njihove, kaže, iskrenosti. Vi znate šta dova može da uradi? Iskren insan, nemoćan, slabašan, a? Dovom svojom doprinosi sa, da dođe do pobjede i da dođe do opskrbe. Rivajet također bilježi Buhari u istom, ako se ne varam, poglavlju. Aha. Kaže, između osta, bila su dvojica braći. Jedan je dolazio kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme da uči, a drugi je radio. Pa je ovaj što je radio, požalio sa Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, ja radim, on samo dolazi ovdje i tako. Kaže on, la'alle. Ili la'alle. I kaže, vjerovatno dobijaš opskrbu, kaže, zbog njega. Jer on dolazi da traži šta? Znanje. I on uči. Prednost učenog nad onom koji je abid jeste poput prednosti mjeseca u puno noći mjesečine na ostale zvijezde. Šta znači znanje? Možda, kaže, bivaš ti ili vjerojatno dobijaš, kaže, opskrbu, kaže, šta? Zbog njega. Na kolu kao lehada vas tako, na sljedećem, inšalam, našem sljedećem druženju.